Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Institut za javno zdravlje treba da preuzme ključnu ulogu u jačanju kontrole i nadzora nad zaraznim i masovnim nezaraznim bolestima, očuvanju i unapređenju zdravlja, poručio je danas pomoćnik ministra zdravlja Mensud Grbović. Ministri spoljnih poslova Srbije i Rusije Ivica Dačić i Sergej Lavrov saglasili su se danas u Beogradu da su odnosi dvije zemlje dobri i da postoji mogućnost za dalje unapređenje. Odluka vlade Dado 1. Radnička partija apelovala je na zaposlene u kombinatu aluminijuma Kap i na sve ugrožene radnike da se hitno organizuju i zajedničkim snagama djeluju kako bi povratili izgubljena prava. Jedan od vođa srpskih paravojnih jedinica u Hrvatskoj, Dragan Vasiljković, poznat kao kapetan Dragan, mogao bi uskoro da bude izručen Hrvatskoj pošto je australijski viši sud odbacio njegovu žalbu, piše danas Australijan. Nedostatak srednjeg stručnog kadra ozbiljan je limit u daljem ekonomskom razvoju Crne Gore, ocijenio je potpredsjednik vlade Vojica Lazović. Angažovanje nastavnika na drugim visokoškolskim ustanovama njihovo je pravo na dopunski rad koje se ne može ograničavati nižim pravnim propisima, već je neophodno da se ti propisi usaglase sa Zakonom o radu, ocijenjeno je iz Filozofskog fakulteta u Nikšiću. Posjeta ministra spoljnih poslova Rusije Sergeja Lavrova Beogradu dolazi u trenutku pojačane borbe za Srbiju između Rusije i Zapada, piše današnji moskovski dnevnik Komersant. U Čileu prema zvaničnim podacima ima oko 7.000 građana koji su porijeklom iz Crne Gore, koji bi trebalo da predstavljaju važan most saradnje između dvije zemlje, ocijenjeno je na sastanku ambasadora Gordana Stojovića sa zvaničnicima te južnoameričke države. Pripremni radovi za najveći infrastrukturni projekat u istoriji Crne Gore, autoput Bar-Boljare, počeli su u ponedjeljak. Kotorski odbor Socijaldemokratske partije SDP pozvao je sve medije i pojedince da, kako su naveli, prestanu da vrše pritisak na delegate stranke. U nizu bombaških napada na jugu tajlandske provincije Jala, za koju su osumnjičeni muslimanski pobunjenici, povrijeđeno je 18 ljudi, saopštila je vojska. Srpski bezbjednjaci dobili su informacije o namjerama albanskih ekstremista da poslije Makedonije preliju nemire na teritoriju Srbije. Predsjednik naučnog odbora Univerziteta Crne Gore prof. Poslanik DPS-a Nikola Gegaj uvjeren je da dešavanja u Makedoniji neće imati reperkusije na Crnu Goru jer su, kako je naveo, rezultati na polju evroatlantskih integracija garant bezbjednosti i sigurnosti njenih građana. Opširnije na portalu www.crna.gore.me